Indzie ima sve uslove za polaganje vozačkog ispita. Besplatni udžbenici za predmet programiranje. Pronađeno telo muškarca u Savi. Inđinčani u poseti selu Gradina u opštini Velika Kladuša. Veče etnomuzike u Vrdničkoj kuli. Počela fudbalska sezona u Staroj Pazovi. Uskoro ponovo tropske temperature. Opština Inđija jedna je od retkih lokalnih samouprava koja je zadovoljila sve uslove potrebne za polaganje vozačkog ispita. To je pokazatelj da javno preduzeće zaduženo za puteve i saobraćajnu signalizaciju Inđija Put svoj posao obavlja na najbolji način. Rešenje Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije utvrđeno je da opština Inđija ispunjava propisane uslove za obavljanje praktičnog ispita kandidata za vozače. To praktično znači da su saobraćajne signalizacije na putevima u opštini na visokom nivou i da doprinose ukupnoj bezbednosti svih učesnika saobraćaja. Komisija imenovana od strane MUP-a razmatra činjenična stanja na terenu i na osnovu toga donosi zaključke o ispunjenosti uslova gradova i opština. Da li ispitna komisija može utvrditi da li kandidat za vozača ima potrebno znanje i veštine za samostalno i bezbedno upravljanje vozilom. Prema rečima direktora javnog preduzeća za upravljanje putevima i parkiralištima Zorana Milićevića, izdato rešenje je priznanje za dosadašnji rad ovog javnog preduzeća. Milivojević takođe dodaje da je ovo podstrek za dalje angažovanje svih zaposlenih u preduzeću da učine sve kako bi se saobraćaj i obuka novih vozača odvijali na najvišem nivou. Rešenje se izdaje na svakih 5 godina koliko je dobila opština Inđija, a koliko je ovo značajno pokazuje podatak da mnoge opštine u Sremu nisu dobile dozvolu ili su je dobili na određeno vreme sa zadatkom da otklone sve nedostatke. U susret uvođenju informatike i računarstva kao obaveznog predmeta za 5. i novog izbornog predmeta za 6. razred osnovne škole, Fondacija Petlja je na svom internet sajtu objavila materijale za učenje programiranja namenjene učenicima i nastavnicima. Predmet informatike i računarstvo će od ove školske godine postati obavezan predmet u 5. razredu osnovnih škola u Srbiji. Sam predmet ima 3 nastavne teme, informacione i komunikacione tehnologije, digitalnu pismenost i računarstvo, a u okviru teme računarstvo predviđeno je da se uči programiranje u vizuelnom programskom jeziku. Od 6. razreda će se izborni predmet informatike i računarstvo učiti po novom nastavnom programu, gde je predviđeno programiranje u tekstualnom programskom jeziku u okviru nastavne teme računarstvo. Kao svoj doprinos uvođenju programiranja u osnovne škole, Fondacija Petlja je na web strani petlja.org objavila besplatne priručnike, praktikume i zbirke kako bi podržala nastavnike u realizaciji nastavne teme, a učenike da što lakše savladaju programiranje. Materijali su interaktivni, jednostavni i zanimljivi, čime je ujedno dato odgovor na pitanje kako petaci i šestaci mogu da uče programiranje, a da to ne bude suvoparno i dosadno. Podrška Fondacije Petlja ne obuhvata preostale 2 nastavne teme predmeta, IKT i digitalnu pismenost. Razlog je usredsređenost Fondacije na oblast za koju smatra da je njena podrška najpotrebnija, kao i na cilj radi koga je Fondacija osnovana, a to je unapređivanje algoritamske pismenosti u Srbiji. Juče oko 13 časova u Savi, nedaleko od teretnog mosta koji spaja Mačvansku i Sremsku Mitrovicu, pronađeno je telo muškarca. Reč je o osobi koja se od subote 19. augusta vodi kao nestala. Nezvanično u pitanju je muškarac srednjih godina iz Mačvanske Mitrovice. Skoro 50 građana opštine Inđija posetilo je prethodnog vikenda selo Gradina, opština Velika Kladuša, povodom seoske slave Preobraženje. Prošlo je nekoliko decenija od kako su mnogi Inđinčani poslednji put posetili svoja rodna mesto Velikoj Kladuši i njenoj okolini. Nakon turbulentnih godina na prostorima bivše Jugoslavije konačno su se stekli uslovi da se realizuje poseta koja je sa sobom nosila snažne emocije.
U Vrniku, u prelepom ambijentu vinskog podruma kompleksa Vrnička kula, održano je veče etnomuzike koje će svi poštovaoci kulture dugo pamtiti. Tokom dvočasovnog programa brojnu publiku sa svojim nastupima oduševila je ženska pevačka grupa Melizmi, vokalni sastav Sion, ženski tamburaški orkestar La Banda, vokalne solistkinje Natalija Dragičević, Miroslava Milosavljević i Biljana Aleksandrovski, kao i solisti na tradicionalnim instrumentima Filip Jović Vujaković, Nikola Birač i Dejan Ćirković. Prelazimo sada i na sportske teme, to jest fudbal. Omladinski sastav fudbalskog kluba Inđija dočekat će sutra na gradskom stadionu vršnjake iz fudbalskog kluba Vojvodina. Meč počinje u 11 časova. Ovo je inače debi omladinaca na domaćem terenu u najkvalitetnijoj ligi Srbije za ovaj uzrast. A fudbalska sezona počela je i u Staroj Pazovi. Evo rezultata koje su ostvarile ekipe iz ove opštine. U prvom kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri omladinca pobedili su Novim Banovcima Železničar iz Pančeva 1-0. Dunav iz Starih Banovaca izgubio Cementa u Beočinu 3-2, a Radnički iz Nove Pazove je poražen od Bečeja 1918 na gostovanju 4-0. U prvom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jedinstvo iz Stare Pazove je pobedilo Jugoviću Kaću 2-1. Sremac iz Vojke je sa Indeksom u Novom Sadu igrao 1-1, a Podunavac u Belegišu protiv Kabela iz Novog Sada 3-3. Jadran iz Golubinaca u prvom kolu Sremske lige izgubio od 1. maja u Rumi 4-1. U petak je u Vrniku odigran tradicionalni turnir u uličnom basketu, koji je ove godine i po broju ekipa i po kvalitetu daleko nadmašio sve prethodne. Turnir organizuje domaći košarkaški klub Rudar, a učestvovalo je 15 ekipa iz celog Srema, ali i iz Beograda, Novog Sada, Zvornika i Zrenjanina. Publika je tokom cele večeri mogla da uživa u majstorijama basketaša, a u finalu su se našle ekipe Grbavica iz Novog Sada i Auto Stakla Sale iz Zvornika. Novosađani su zasluženo slavili i osvojili titulu šampiona, kao i pobednički ček na 30.000 dinara. Nagrađeni su i vice šampioni iz Zvornika, najbolji igrač turnira kao i pobednik u šutiranju trojki. Temperature u Srbiji se ponovo kreću ka tropskim vrednostima, iako su najgore vrućine prošle, ostaje još nekoliko pravih letnjih dana do kraja ovogodišnjeg doba. Vreme sutra sunčano i toplo, u toku dana povremeno na oblačenje, bez padavina. Minimalna temperatura 14 stepeni, maksimalna 26. Od četvrtka razvedravanje i porast temperature, u petak 33 stepena, u subotu 34, nedelju 35. Optimalni termički uslovi pogodovaće većini hronično obolelih, ali se izvesna opreznost savetuje srčanim bolesnicima i osobama sa osjetljivim nervnim sistemom. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi. Umerena fizička aktivnost i adekvatna zaštita od UV zračenja su preporuke svima. Inđija ima sve uslove za polaganje vozačkog ispita. Besplatni udžbenici za predmet programiranje. Pronađeno telo muškarca u Savi. Inđinčani u poseti selu Gradina u opštini Velika Kladuša. Veče etnomuzike u Vrničkoj kuli. Počela fudbalska sezona u Staroj Pazovi. Uskoro ponovo tropske temperature. Poštovani gledalci, pratili ste centralnu informativnu emisiju Srem danas na programu Radio Televizije Mega. Repriza je od 21.30 i sutra ujutro od 7.30. Premijerno emitovanje na TV programu od 18 časova svakog radnog dana, a također svakog radnog dana i na radio programu nas možete slušati od 16 časova. Mi vam se zahvaljujemo na pažnji.